U proširenom salonu Forma Ideale u Požarevcu na preko 2000 kvadrata od 7. do 10. maja ekskluzivna promocija nove kolekcije nameštaja za 2015. godinu. Naša kompanija je s ponosom ove godine izašla pred sve naše sugrađane kupce, pred tržište Srbije i Jugoistočne Evrope sa novim sistemima elemenata Harizma i Balans. Dakle, to su potpuno jedni novi modularni sistemi elemenata koji pružaju mogućnost opremanja ambijenata bez obzira na kvadraturu i bez obzira na to šta je već u ambijentu prisutno. Dakle, ukoliko se opredelite za neki od navedenih sistema elemenata, možete opremiti svoj dom po pristupačnoj ceni u skladu sa dimenzijama koje su na raspolaganju. A od 7. do 10. maja, ekskluzivno u salonu Forma Ideale u Požarevcu, kompletan nameštaj koji već nije na majskim sniženjima i do 40%, bit će na sniženju, jedinstvenom sniženju 20%. Tako da požurite, pred nama su dakle, 7., 8., 9. i 10. nedelja, dakle radni dan, salon nameštaja Forma Ideale u Požarevcu u ulici Đure Đakovića, kompletan nameštaj je zapravo na sniženju ili je na majskoj akciji koja nudi sniženja i do 40% ili je da kažem na ovom specijalnom rođendanskom sniženju do 20% na tapacirani nameštaj. Podsjetio bih još jednom dakle, da naša kompanija u 2015. godini obeležava 20 godina uspešnog poslovanja i rada. Dakle, mi smo lideri na tržištu nameštaja i evo ovim proširenjem salona i ovim lepim ambijentima koji svako oko može pronaći ono zaista što mu je potrebno, mi to i dokazujemo.